Grupa građana Najbolje za Pirot podsjeća javnost da je prema statutu grada Pirota član 25 Skupština grada u obavezi da donese akcioni plan za borbu protiv korupcije i formira radno telo za sprovođenje lokalnog akcionog plana. Šef odborničke grupe Najbolje za Pirot Žarko Todorović rekao je na konferenciji za medije da od 2019. kada je donet statut grada ova tačka nije stavljena na dnevni red uprkos njihovim zahtjevima da akcioni plan bude donet. Stalno radno telo koje bi se formiralo uz formiran antikorupcijski plan bio bi ogromna brana daljem razvoju kriminala i korupcije koji su jedan od glavnih uzroka masovnog iseljavanja građana iz Pirota. Formiranjem ovog tela građani bi mogli da direktno imaju uvid u rad lokalne samouprave te bi se bitno povećala transparentnost rada. Također građani bi preko ovog tela mogli brže da dolaze do dokumenata iz sfere rada gradske uprave. Grad Pirot je ostao jedan od retkih gradova koji nije doneo ovaj lokalni antikorupcijski plan. U Srbiji je od 145 lokalnih samouprava 109 donelo ovakve planove. Todorović poziva predsjednicu Skupštine Milenu Dimitrijević da počne da sprovodi obaveze uspostavljene statutom grada. Kaže da je glavno pitanje čije interese štiti. Ukoliko predsjednica Skupštine Milena Dimitrijević ovo pitanje ne stavi kao tačku dnevnog reda na sljedećem zasedanju Skupštine, odbornička grupa Najbolje za Pirot će tražiti dopunu dnevnog reda i o nepoštovanju statuta grada Pirota obavestiti sve nadležne institucije u Republici Srbiji. Todorović kaže da telo koje bi se bavilo borbom protiv korupcije na nivou grada treba da bude sačinjeno od predstavnika civilnog sektora, nevladinih organizacija i nezavisnih stručnjaka koji imaju iskustva u radu u ovoj oblasti.